Uspeh u prezimljavanju ovaca zavisi najviše od kvaliteta pripremljene hrane i njenog pravilnog korišćenja. U toku zimskog perioda važno je sačuvati postojeći broj ovaca u stadu i ne smanjiti njihovu uhranjenost, kondiciju pri racionalnom trošenju hrane. Ovce pri dobroj ishrani lako podnose hladnoću, pa i veći mraz, ali su veoma osetljive na vlagu u ovčarniku, kako u vazduhu, tako i u prostirci. Kako bi objekat bio ugodan za zimski boravak ovaca u njemu, neophodno je da tokom letnjih meseci izvršimo pripremu koja se sastoji u popravci krova, zidova, podova, prozora, vrata, dotrajale opreme poput pregrada, jasala, pojilica. Posle toga treba izvršiti izđubravanje i detaljno čišćenje, a na kraju obaviti dezinfekciju svih zidova, podova i opreme. Pre uzimljavanja ovaca potrebno je obezbediti dovoljne količine svih hraniva za sve kategorije i faze proizvodnje, uzimajući u obračun dužinu stajskog perioda. Prelaz ovaca sa pašnjački na stajski način ishrane mora biti postepen iz prostog razloga što je organizam životinja u pašnom periodu naviknut na svežu biljnu hranu. U novijim stajskim uslovima nova hrana je suva i ima drugačiju fizičku formu, pa je životinji potreban period prilagođavanja od 7 do 10 dana. Priprema se sastoji u tome da ovce tokom prvih nekoliko dana ujutru dobiju malo sena, pa se tek onda izgone na pašnjak. Pred kraj perioda prilagođavanja, zadnjih par dana, seno se daje i posle paše, povećanjem količine iz dana u dan, da bi nakon desetak dana ovo hranivo došlo kao glavno jelo u obroku ovaca, čime se sa pašom prestaje. Ovce obezbeđuje vodu putem hrane koju u sebi sadrži određenu količinu vode i putem direktnog uzimanja vode. Na žeđ ili količinu vode koju ovca popije u toku dana utiču mnogi faktori. Povećanjem suve materije obroka, naročito visokoproteinskih hraniva i soli, po pravilu izaziva povećanu potrebu za vodom. Potrebe za vodom zavise takođe od temperature vazduha, temperature same pijeće vode, fiziološkog stanja organizma. Utvrđeno je da ovce u prvom mesecu bremenitosti trebaju 1,8 do 2 litra vode na kilogram suve materije, u drugom 2,2 do 2,6, u trećem 2,8 do 3,3, u četvrtom 3,4 do 3,8 i u petom mesecu 4 do 4,4 litra vode. Podmladak ovaca u toku stajskog držanja uzima se od 1,5 do 2 litra, a tokom perioda paše 3 do 3,5 litra vode po kilogramu suve materije hrane. Smatra se da zavisno od pomenutih uslova ovci u toku jednog dana treba obezbediti od 2 do 5 litara vode za piće. Ovcama treba omogućiti da vodu uzimaju po volji. Ukoliko takvi uslovi ne postoje, onda u toku pašnog perioda treba vršiti napajanje 3 puta na dan, a u toku stajskog perioda 2 puta dnevno. Pri deficitu vode za piće, mladi organizam ne napreduje u razvoju, a odrasle životinje ne proizvode u meri koja je sadržana u njihovom genetskom potencijalu. Pored toga, nedostatak vode za piće vodi ka opštem slabljenju organizma i otvaranju vrata za pojavu bolesti. Optimalna temperatura vode za ovce je 12 do 18 stepeni, a također mora biti higijenski ispravna u granicama gde nitrati ne prelaze 40 mg po litru bez nitrita ili samo u tragovima. Pravilna ishrana ovaca utiče na nivo proizvodnje, ali i na smanjenje utroška hrane po jedinici proizvoda, što u konačnom
vodi ka većoj produktivnosti i održivosti. Ovce daju vrlo značajne i kvalitetne proizvode u skromnim uslovima ishrane i gajenja. Njihovo mesto u stočarskoj proizvodnji je uslovljeno time što za ishranu mogu da koriste pašnjake kojim su drugim životinjama nedostupni, kao i hraniva koje druge vrste ne mogu da iskoriste. I pored toga, od ukupnih troškova proizvodnje 50-80% otpada na hranu. Ovce mogu sve svoje potrebe da zadovolje pašom, međutim u uslovima intenzivne proizvodnje neophodno je u određenom periodu vršiti prihranu koncentrovanim hranivima. Intenzivna proizvodnja zahteva veoma ozbiljan pristup organizaciji ishrane tokom celog proizvodnog ciklusa. Pri tome ne treba se zadovoljiti samo pažnjom prema plotkinjima, već prema svim kategorijama ovaca. Samo integralnim pristupom ishrani i nezi ovaca na jednoj farmi ili gazdinstvu moguće je ostvariti pozitivne rezultate. Ishranu treba planirati dugoročno i čitavu organizaciju prilagoditi projektovanom sistemu proizvodnje. Vlada Srbije usvojila je na sednici nacrt zakona o izmenama i dopunama zakona o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju i predlog uredbe o izmenama uredbe o raspodeli podsticaja u poljoprivredi u ruralnom razvoju u 2024. godini. Kako je saopštilo Ministarstvo poljoprivrede, izmenama i dopunama zakona o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju u oblasti stočarstva data je mogućnost da lice koje je ostvarilo pravo na podsticaje za kvalitetne priplodne mlečne i tovne krave u 2024. godini ostvari pravo na dodatna sredstva za kvalitetne priplodne prvoletke. Kada je reč o oblasti biljne proizvodnje, nacrtom zakona propisano je da je regres za seme određen kao regres za sertifikovano seme i da se isplaćuje iznosu do 17.000 dinara po hektaru, što predstavlja znatno povećanje u odnosu na iznos do 6.000 dinara, koliko je trenutno propisano na ime regresa za seme. Pravo na regres za sertifikovano seme u 2025. godini može da se ostvari ako je račun o kupovini sertifikovanog semena izdat u periodu od 1. avgusta ove godine do dana podnošenja zahteva. Takođe, proizvođači organskih proizvoda moći će da ostvare pravo na regres isto u iznosu do 17.000 dinara po hektaru za sertifikovano seme koje koriste u organskoj proizvodnji. Kada je reč o izmenama uredbe o raspodeli podsticaja u poljoprivredi i ruralnom razvoju u 2024. godini, ovim se vrši usklađivanje podsticajnih sredstava u poljoprivredi i u ruralnom razvoju sa Zakonom o budžetu Srbije za 2024. godinu, odnosno usklađivanje podsticajnih iznosa sa rebalansom budžeta. Iz navedenog razloga, izmenama ove uredbe uvećan je obim sredstava za direktna plaćanja i to sa 66.880.914.000 dinara na 85.230.914.000 dinara, čime su obezbeđena sredstva za dodatnih 10.000 dinara za osnovne podsticaje u biljnoj proizvodnji. Ostale izmene su takođe usklađene sa rebalansom budžeta i to u delu obima sredstava u okviru mera ruralnog razvoja i IPARD podsticaja, navedeno je u saopštenju. We'll be right back.